Projekat muzičke škole Mihajlo Vuk Dragović i kulturnog centra Šabac zaživeo je po drugi put. Da je takmičenje u sviranju klasične muzike dobilo republički karakter, potvrđuje učešće preko 50 takmičara iz cele Srbije. Upravo se održava ta prva kategorija. Imamo decu iz Beograda, iz Subotice, Kraljeva, Niša, Beograda, Novog Sada. Dakle, evo, uspeli smo da napravimo takmičenje na republičkom nivou ovde u našem gradu. Festival je otvoren sinoć nastupom Dua Jović, Stevana i Evite. Cilj samog projekta je negovanje pravih vrednosti u borbi protiv kiča, koji je sve prisutniji u društvu. Sinoć je bilo otvaranje festivala. Moja supruga i ja smo svirali u kulturnom centru, a večeras, kažem, u istom kontekstu klasik arti ženskog ugla, isto ćemo imati dva koncerta. Tu čast da ugostimo profesorku Veru Ogrizović sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu i njenu studentkinju Mariju Rašić, inače pobednicu srednjoškolske kategorije prošle godine na našem festivalu. Takmičari kažu da su se dugo pripremali kako bi pred žirijem zvučali što bolje. Gitaristi su ovom prilikom u Šabac došli iz Beograda, Novog Sada, Subotice i drugih gradova Srbije. Nakon takmičenja biće poznati pobednici svih kategorija kao i laureat.